Javno priznanje počasni građanin opštine Prijepolje biće dodeljeno predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću, odlučeno je na sednici Skupštine opštine Prijepolje. Predstavnici vlasti ponosni izborom, dok je opozicija bila protiv ovog predloga. Svaka obilnija kiša napravi kolaps u pojedinim delovima naše opštine, dok lokalna samouprava još uvek uglavnom resurse ulaže u saniranje posljedica, a ne rešavanju uzroka. Na 8 raspisanih konkursa Ministarstva informisanja i telekomunikacije raspodeljeno je ukupno 317 miliona dinara. Izložba 55 godina pred sudom javnosti, mediji karikature dizajn, autora Radomana Irića, novinara rodom iz Prijepolja, biće otvorena u četvrtak, 4. jula u 19:00 u muzeju u Prijepolju. 7. memorialni turnir u basketu 3x3 za Ivanu Isaja, koji se ove godine organizuju u okviru PP Festa, okupit će 12 ekipa iz Prijepolja, Priboja i Ivanjice. U četvrtak delimično oblačno, maksimalna dnevna temperatura 24 stepena. Pratite vesti televizije Forum, ja sam Mirela Fazlić. Javno priznanje počasni građanin opštine Prijepolje biće dodeljeno predsjedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću, odlučeno je na sednici Skupštine opštine Prijepolje. Predstavnici vlasti smatraju da je to način da se zahvale za ulaganje u razvoj opštine, dok opozicija smatra da je ovim izborom bačena senka na druge dobitnike i dobitnice nagrada opštine Prijepolje. Za izuzetan doprinos razvoju i afirmaciji opštine Prijepolje u oblasti ekonomskog razvoja, infrastrukturnih projekata, podrške lokalnoj zajednici i unapređenju političkog dijaloga na sednici Skupštine opštine, odlučeno je da se predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću dodeli priznanje počasni građanin opštine Prijepolje. Odbornici vlasti ponosni na predlog da se predsjedniku Srbije dodeli ovakvo priznanje, dok su predstavnici opozicije u Skupštini kritikovali predlog smatrajući da bi se priznanje za afirmaciju možda i moglo dodeliti, ali za razvoj opštine ne. Odbornik Srpskog pokreta Dveri, Ratko Rakonjac, smatra da je ovim izborom bačena senka na sve druge dobitnike nagrada i priznanja opštine Prijepolje. Mi ovde imamo već godinama pod plaštom demokratije idolopoklonstvo. Jedan čovek se pita za sve, on je obezbedio sredstva. To je automatski kršenje Ustava Republike Srbije i člana 114 ili ne, 112 član nadležnosti predsednika Republike Srbije. Koja sredstva je ono obezbedio? Sredstva građana Srbije i kad su obezbeđena u predizbornoj kampanji? Prijepolje jeste bilo veliko gradilište i najveće je bilo mesec dana pred lokalne izbore. Predsednik opštine Prijepolje Drago Popadić istakao je za skupštinskom govornicom da predsednik Vučić i sva ministarstva nikada više nisu podržavali opštinu Prijepolje i da je ovo način da im se zahvale za svu pomoć i podršku. Treba svaka opština u Srbiji treba da ga nominuje. Jer to je jedini vid da se mi zahvalimo na neki način za požrtvovanost koju predsednik Vučić ima prema svim opštinama, prema svim pojedincima. Ja sam lično u razgovoru sa njim prošle godine tražio i dobili smo sredstva za ove neke puteve što se rade. I dobit ćemo još. Prethodnici su govorili da ima tu još puteva, ima tu još da se radi. Ali pamtite, ja ne pamtim, ja sam opet mlada, evo vi ste stari, jer se kada u Prijepolju više radilo? Nije. Nije se radilo, ali još će se više raditi. Teško je sad da se vratimo na staru slavu. Bili smo mi nekad ispred opština u okruženju, pali smo, ali se vraćamo. Naravno, najlakše je u medijima, tamo non stop, pogotovo opozicioni mediji, najniža prosječna zarada u Prijepolju u odnosu na opštine Zlatiborskog okruga. Ja opet to ponavljam, znam da neće to niko preneti. Zašto je najmanja? Zato što je u odnosu na opštine u okruženju najviše zaposleni u Prijepolju, privatnom sektoru, gde su uglavnom minimalne zarade. Samo je to razlog. Nagradu opštine Prijepolje dobit će dr. Zulkefil Bato Sadović za izuzetan doprinos u pružanju zdravstvene zaštite na teritoriji opštine Prijepolje. I za ovu odluku glasali su svi prisutni odbornici i odbornice. Počasnom konzulu Republike Srbije u Turskoj, Zarifu Alpu, bit će dodeljena nagrada za izuzetan doprinos u razvoju lokalne samouprave opštine Prijepolje.
Zahvalnicu opštine Prijepolje dobit će tri ministarstva, Ministarstvo rudarstva i energetike na čelu sa ministarkom Dubravkom Đedović-Handanović za izuzetan doprinos u unapređenju kvaliteta života građana opštine i ekonomski razvoj kroz unapređenje energetske efikasnosti i stabilnosti snabdevanjem električnom energijom. Također Ministarstvo turizma i omladine sa ministrom Huseinom Emićem za izuzetan doprinos kroz ulaganje u projekte u oblasti turizma. Zahvalnica će biti dodeljena i kabinetu ministra Edina Đerleka sa regionalni ravnomerni razvoj u prethodnoj vladi za izuzetan doprinos u razvoju i napređenju infrastrukture. Zahvalnice su prema odluci Skupštine zaslužili i AD Putevi Užice realizacijom infrastrukturnih projekata, zatim profesor dr. Radoslav Svičević za afirmaciju opštine Prijepolje u Srbiji i inostranstvu, dr. Zaga Popadić za humanitarni rad i afirmaciju opštine Prijepolje i Jovo Caković za razvoj i afirmaciju sporta u opštini Prijepolje i promociju opštine u zemlji i inostranstvu. Prema odluci Skupštine biće dodeljene i 63 novčane nagrade đacima generacije osnovnih i srednjih škola u Prijepolju, nosiocima Vukove diplome, đacima koji su osvojili neko od prva tri mesta na republičkim takmičenjima, sportistima i sportiskinjama koji su ostvarili uspjehe na državnim i međunarodnim takmičenjima i dobrovoljnim davaocima krvi. Na sednici Skupštine izglasane su izmene poslovnika Skupštine u koji se uvodi termin Komisija za rodnu ravnopravnost, kako je u skladu sa Zakonom o rodnoj ravnopravnosti. Također na predlog predsjednika Skupštine samostalnim odbornicima za raspravu po tačkama dnevnog reda može se dodeliti i vrijeme duže od jednog minuta, čime se, kako istakao odbornik Nasto Planić, u neravnopravan položaj dovode odborničke grupe sa manjim brojem odbornika, dok su odbornici opozicije tražili da vrijeme ne zavisi od volje predsjedavajućeg, nego da se samostalnim odbornicima odredi 3 minuta za raspravu. Usvojene su izmene mreže javnih osnovnih škola, tačnije izbrisana su izdvojena odjeljenja osnovne škole Vladimir Perić-Valter od 1. do 4. razreda u Đurovu i izdvojeno odjeljenje osnovne škole Sveti Sava u Kosetici jer nema đaka koji bi pohađali ta odjeljenja. Otvorena će biti dva nova izdvojena odjeljenja od 1. do 4. razreda u Gornjim Stranjanima u okviru osnovne škole Svetozar Marković iz Brodareva i izdvojeno odjeljenje osnovne škole Dušan Tomašević Ćirko u Mijanima. Tako će u Prijepolju u narednoj školskoj godini biti 7 osnovnih matičnih škola i 30 izdvojenih odjeljenja i jedna osnovna muzička škola. Tek što je opštinsko veće početkom juna utvrdilo još jedan u nizu predloga operativnog plana za odbranu od poplava za vode drugog reda, a Skupština ga ubrzo i usvojila, Prijepolje je zadesilo nevreme. Obilne padavine izbacile su na površinu sve manjkavosti onoga što opština Prijepolje sama sebi propisuje, a na terenu ne sprovodi. Pre svega, izgrađeni zaštitni objekti nemaju funkciju jer se većina potoka nikako ili neredovno čisti. Za jedan broj vodotokova zaštitni objekti i ne postoje. Šta je neophodno da spisak lepih želja iz operativnog plana za odbranu od poplava postane realnost, razgovarali smo sa profesorom Šumarskog fakulteta u Beogradu Aleksandrom Anđelkovićem. Odbranu od poplava na vodama drugog reda, odnosno na pritokama reke Lim, organizuje opština Prijepolje u skladu sa operativnim planom odbrane od poplava. Jedna od konstatacija iz operativnog plana iz 2012. godine glasi: pojava spiranja ili odnošenja zemljišta usled uticaja bujičnih voda je dosta izražena i zahvata značajan deo ukupne površine teritorije opštine Prijepolje. Ista rečenica nalazi se i u operativnom planu za ovu godinu. Na terenu se, vrlo slikovito, ove reči obistine sa svakom obilnijom padavinom. Realnost je i to da izostaje sprovođenje mera i radova za odbranu od poplava, čišćenje korita i zaštitnih objekata, uklanjanje vegetacije i izgradnja novih zaštitnih objekata. Ono što također ne prati operativni plan su i klimatske promjene. Imamo te intenzivne padavine koje se dešavaju za relativno kratak period i u kojima se recimo izluči i 50% godišnjeg proseka. Kada pogledate u zbirnom tom nekom padavinskom, u sumarnim kišama, padnu iste količine voda u toku jedne godine, samo što su one sada raspoređene u 3-4 obilne padavinske vremenske intervala, a ne da tokom godine se to rasporedi malo drugačije, pa da imamo i dosta snega i da imamo sve te pojave atmosfere ili koje su inače, ulaze u taj sumarni zbir, da kažemo, palih voda. Nama bi trebalo nekako 1200 litara da bismo bili u nekom proseku. Nedostatak i neodržavanje infrastrukture u kombinaciji sa ekstremnim padavinama izazvanih klimatskim promjenama mnoge ljude u Prijepolju stavlja u rizik od poplava.
imamo problem da su naše šume degradirane, dosta je posečeno šuma, imamo pojavu čistih seča koje ostavljaju goleti za sobom, pa onda se formira neka niska žbunasta vegetacija, pa dok se uspostavi trajni sklop šume koji može da štiti zemljište od, da kažemo, erozije i tih palih voda koje destruktivno mogu da deluju, prođe nekoliko desetina godina. Dakle, tu smo u ozbiljnom problemu. Drugo je sve veća zastupljenost neupijajućih površina. Da, lokalne samouprave mnogo češće opredeljuju za onu proverenu klasičnu metodu i zasfaltiraju sve što mogu i onda se čude otkud sad poplava kad je do sad nije bilo. Odgovornost svakoga od nas za poplave također postoji. Svo to odlaganje smeća, kabastog otpada, svega se nađe u reci. Od bele tehnike, školjke automobila, guma, uginulih životinja, flaša, kesa. To sve u momentu kada dođe do pojave poplava može da napravi barijeru koja na kraju dovede do izlivanja vode iz regulisanog korita koje bi inače nesmetano primilo tu. Ispostavilo se da ni svaka investicija na vodi nije dobra. Profesor Anđelković kao primjer navodi izgradnju mostova, a što nas asocira na mostu Šarampovu. Vrlo često mostovske konstrukcije budu uvedene, da tako kažem, spuštene nisko u koritu regulacije, pa onda naprave barijeru kada dođe do velikih voda i do pojave izlivanja u tom delu. Dakle, tu bi moralo malo da bude obazrivije, da ako se već radila neka regulacija, ona je isprojektovana, proračunata na neke vode, onda ne možete da je smanjujete proticajnu sposobnost tako što ste odlučili da most postavite na dva stuba i da te stubove spustite u korito reke, a da pritom nismo uradili neku reviziju tog projekta regulacije u tom delu da zadržimo tu njenu proticajnu sposobnost itd. Vanredne situacije izazvane obilnim padavinama su česte u opštini Prijepolje. Poslednju je štab za vanredne situacije proglasio 25. juna u 5 mesnih zajednica, Prijepolju, Kolovratu, Đurovu, Crkvenim, Tocima i Drenovi, kako bi mogli da saniraju nastale štete na putnoj infrastrukturi izazvane padavinama. Još jednom se ispostavilo da se opština Prijepolje uglavnom bavi posledicama, a da rešavanje uzroka ostavlja po strani. Ministarstvo informisanja i telekomunikacija objavilo je u zakonom predviđenom roku na svojoj internet prezentaciji rešenja o raspodeli sredstava za 8 od ukupno 9 raspisanih konkursa za sufinansiranje projekata proizvodnje medijskih sadržaja i stručne edukacije, unapređenje profesionalnih i etičkih standarda i istraživanja u oblasti javnog informisanja u 2024. godini. Na konkursima za televizije, štampu, radio i internet medije, odnosno za informisanje osoba sa invaliditetom, pripadnika nacionalnih manjina i Srba u regionu, kao i na konkursu za unapređenje profesionalnih i etičkih standarda, primljeno je ukupno 1112 prijava, od kojih je 71 odbačena zbog neispunjavanja uslova konkursa navedenih u javnom pozivu. Projekte su u skladu sa novim zakonskim odredbama ocenjivali članovi komisija na osnovu bodovnih lista, nakon čega su formirane rang liste za svaki pojedinačni konkurs. Na 8 raspisanih konkursa raspodeljeno je ukupno 317 miliona dinara. U 2024. godini na konkursima za proizvodnju medijskih sadržaja za osobe sa invaliditetom, pripadnike nacionalnih manjina i Srba u regionu, opredeljena su sredstva uvećana za 20% u odnosu na 2023. godinu. 55 godina pred sudom javnosti, mediji, karikature, dizajn, naziv je izložbe čiji je autor Radoman Irić, novinar rodom iz Prijepolja koji je veći deo radnog veka proveo u Vranju. Izložba, koja je upriličena povodom Dana opštine, bit će otvorena u četvrtak u 19:00 u muzeju u Prijepolju. Ova izložba predstavlja svojevrsnu krunu Irićevog novinarskog rada, ali i karikature i dizajna, kojima se sa dosta uspeha i dan danas bavi. Iako je od 2015. godine u penziji, Irić se i dalje bavi novinarstvom kao slobodni novinar. Rođen je u selu Jabuka 1950. godine. Osnovnu školu i gimnaziju završio je u Prijepolju. Nakon završenog novinarstva na Fakultetu političkih nauka u Beogradu, započinje svoju novinarsku karijeru u Listu i Radiju Polimlje, a nastavio je u Vranju, na mestu prvog urednika Radio Vranja. Kasnije je bio regionalni dopisnik domaćih medija poput Foneta, Bete, Radio Beograda. Maja 1995. godine je udaljen sa posla jer nije bio po volji vranjskih sledbenika Slobodana Miloševića. Njegova karijera obeležena je mnogim prestižnim nagradama, a jedna od njih je i nagrada Stanislav Staša Marinković, koju dodeljuje List Danas za novinarsku hrabrost i posebne domete u istraživačkom i analitičkom novinarstvu.
Turistička organizacija Prijepolje pod pokroviteljstvom lokalne samouprave i uz podršku košarkaškog kluba Mileševac u petak i subotu organizuje 7. memorijalni turnir u basketu 3x3 za Ivanu Isaja. Na košarkaškom terenu u Parku narodnih heroja 12 muških ekipa će se nadmetati na turniru organizovanom u spomen na tragično stradale radnike turističke organizacije Prijepolje, direktorku Ivanu Rakonjac i savjetnika za marketing Safeta Saja Planića. Sedmu godinu za redom, a prvi put u okviru PP Festa i obeležavanja Dana opštine Prijepolje, u Parku narodnih heroja održat će se memorijalni turnir u basketu 3x3 za Ivanu Isaja. Glavni povod za organizaciju ovog turnira, odnosno memorijala, jesu naši tragično stradali zaposleni Ivana i Sajo, koji su činili jako važan deo turističke organizacije u nekom prošlom periodu, i kako bi se oni prosto otrgli od zaborava, ovaj turnir se organizuje njima u čast. Turnir će i ove godine trajati 2 dana. Učešće će uzeti 12 ekipa iz Prijepolja, Priboja i Ivanjice, koje će biti raspoređene u 4 grupe. Mogu reći da je bilo veliko interesovanje učesnika, da se prijavio duplo veći broj ekipa od onih koji su predviđeni da učestvuju u samom takmičenju, i bilo je teško izabrati one koji će zaista nastupati. Zaista nas očekuje dobra zabava, dobra košarkaška predstava i jedan zaista bogat kulturni, sportski, zabavni vikend. Ekipe, prema rečima trenera košarkaškog kluba Mileševac, zaista kompetitivne i nadamo se poboljšanju u odnosu na prethodne godine. Prvog dana turnira, u petak, odigraće se utakmice po grupama. Po 2 prvoplasirane ekipe iz svake grupe plasiraće se u 4. finale. Program će se nastaviti u subotu 6. jula od 18 časova, kada je i finalni deo, gde će se doći do pobednika ovog takmičenja i uručit će se vredne nagrade koje smo uspeli da obezbedimo, koje su onakle i povećane ove godine uz pomoć sponzora i uz pomoć lokalne samouprave. Polufinalni susreti na programu su u subotu od 19 sati i 20 minuta. Utakmica za 3. mesto planirana je za 20 sati i 10 minuta, dok će finalna utakmica početi oko 20 sati i 30 minuta. Nakon toga slijedi uručenje nagrada najboljim ekipama i pojedincima. Ukupan nagradni fond ove godine iznosi 125.000 dinara. Od toga pobjedničkoj ekipi će pripasti 80.000 dinara, drugoplasirana ekipa osvojit će 30.000. Nagrada za 3. mesto iznosi 10.000 dinara, dok će četvrtoplasiranoj ekipi pripasti 5.000. Priznanje će biti dodeljeno i najboljem igraču turnira. U četvrtak delimično oblačno, ali bez padavina. Minimalna temperatura 11, maksimalna dnevna 24 stepena. Od petka razvedravanje i porast dnevne temperature do 28 stepeni. U subotu još toplije sa temperaturom do 32 stepena. Toplo vreme i bez padavina zadržat će se do polovine naredne sedmice, za kada meteorolozi najavljuju pljuskove sa grmljavinom. Temperatura će biti bez bitnije promene. Super ponuda u Voli marketima od 1. do 15. jula. Iskon ulje 1 litar 139,99. Dr. Milk dugotrajno mleko 1 litar 109,99. Condisa Petit Biscuit Keks 400 grama 79,99. Sledi kratko podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti. Javno priznanje počasni građanin opštine Prijepolje biće dodeljeno predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću, odlučeno je na sednici Skupštine opštine Prijepolje. Predstavnici vlasti ponosni izborom, dok je opozicija bila protiv ovog predloga. Svaka obilnija kiša napravi kolaps u pojedinim delovima naše opštine, dok lokalna samouprava još uvek uglavnom resurse ulaže u saniranje posljedica, a ne rešavanje uzroka.
Na 8 raspisanih konkursa Ministarstva informisanja i telekomunikacija raspodeljeno je ukupno 317 miliona dinara. Izložba 55 godina pred sudom javnosti, mediji karikature dizajn, autora Radomana Irića, novinara rodom iz Prijepolja, bit će otvorena u četvrtak, 4. jula u 19:00 u Muzeju u Prijepolju. 7. memorijalni turnir u basketu 3x3 za Ivanu Isaja, koji se ove godine organizuje u okviru PP Festa, okupit će 12 ekipa iz Prijepolja, Priboja i Ivanjice. U četvrtak delimično oblačno, maksimalna dnevna temperatura 24 stepena. Poštovani gledalci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatno!